Sigurno da i mi osjećamo taj pritisak. Svesni smo zaista da svi očekuju da na svakom takmičenju osvajamo medalje, ali opet s druge strane imamo dosta problema sa ekipom, dosta povreda. Naravno, to ne treba da bude alibi, ali teško je igrati svako takmičenje u nekom drugom sastavu. Ipak treba vremena da se sve to skocka. Faktički, mi smo prošle godine od prvog do poslednjeg takmičenje igrali u istom sastavu, što se za ovu godinu ne može reći. Tako da, nažalost, nemamo vremena da dođemo do te forme u kojoj smo bili prošle godine, ali se iskreno nadam da ćemo popraviti igre u odnosu na Grand Prix, a i kvalifikacije za olimpijske igre.